Vaterpolo klub Valis pozvan je da učestvuje na prvom međunarodnom vaterpolo turniru za uzrast 2002. godište, a povod je proslava Dana Banja Luke. Turnir će se održati od 17. do 19. aprila, a učestvovat će ukupno 8 ekipa iz Srbije, Hrvatske, Crne Gore, Mađarske i Republike Srpske. Učesnici će biti podeljeni u dve grupe. U prvoj će se takmičiti vršnjaci Kragujevačkog Radničkog, Vojvodine, Kvarnera iz Opatije i tim Banja Luka 1, dok je u drugoj grupi, pored vaterpolo kluba Valis, još i Vašaš iz Budimpešte, Jadran iz Herceg Novog i drugi tim Banja Luke. To će inače biti samo prvi u nizu turnira na kojima će učestvovati mlađe kategorije vaterpolo kluba Valis, ali će biti i domaćine ekipama turskog Galatasaraja i nemačkog Bayera 08. 17. 18. 19. vaterpolo klub Valis je gost Banja Luke, vaterpolo kluba u Banja Luci, gdje učestvujemo na jako velikom turniru, gdje je međunarodni turnir, gdje učestvuje ekipe iz Mađarske, Crne Gore, Hrvatske, slagaću vas, ali uglavnom jedan od najjačih turnira u ovom delu Evrope koji se održava. Posle toga imamo početak prvenstva Srbije negde krajem maja, gdje će ovi klinci, ja se nadam, postići još bolje rezultate, znači za sva godišta. Seniorska liga, u kojoj ove godine se nadamo da ćemo sada zbog uslova koje smo dobili moći da realno da igramo tu u Valjevu, da budemo domaćini u Valjevu. Isto tako, ovdje bih napomenuo da imamo gosti iz Turske, ekipa Galatasaraja, koja dolazi dve nedelje u Valjevu, to je negdje 25. jula. I sredinom augusta imamo gosti ponovo iz Nemačke. Imamo i Nemce koji će biti gost i kod nas isto tako dve nedelje. Tako da je to ono nešto što nam sledi u naredna 3-4 mjeseca. Prevashodno se okrećemo radu sa ovom decom na postizanju još boljih rezultata i tako to. Vaterpolo klub Valis je sredinom marta sa igračima koji su 2004. godište i mlađi osvojio treće mjesto na Kupu Srbije.